Evo i ove godine, kao i svake godine, sadim srednje razni paradajz. Pre 2,5 godine sam izbacio, to su plodovi izuzetno krupni. Znači pratit ćemo biljku od njenog razvića. Ovo je tek početak razvoja biljke. Ovdje vidimo počinje da se formiraju cvetne grane. Stablo je debelo. Biljka je pravilno razvijena. Cvet je veliki. Znači ovo je prvi rod. To je domaći jabučar sorta koja ne traži Bog zna kakve uslove, bitno da je zemljište dosta nađubreno stajnjakom, jer su plodovi ove biljke, vidjet ćete kasnije kad budemo za nekih mjesec dana snimali, plodovi su izuzetno krupni, znači od 900 grama, 800-900 grama najsitniji, do kilogram i 600, kilo i 700 su plodovi veličine. Međutim, vrlo interesantno da osim što je plod veoma krupan, vidjet će se kasnije da po jednom struku paradajza ova biljka pošto ima uslova za rast, može da naraste i do 2,5-3 metara i da baci do 15 kg paradajza.